pune ruke policijskog posla, a bez ijednog incidenta. Tako je protekla inauguracija predsjednika Crne Gore. Događaj koji se za širu javnost odvijao u zgradi Skupštine, za one koji su bili angažovani, to je bio tek dio posla. Vani, snimanje sa kopne iz vazduha, veliki broj uniformisanih i policajaca u civilu ispred, ali i iza zgrade parlamenta. Angažovane su sve raspoložive snage uprave policije. Njihovi službenici su na svakom koraku u Podgorici. Da je u pitanju događaj koji zahtijeva takve mjere bezbjednosti, govori podatak koji je sa nama podijelio direktor uprave policije. U ova tri dana, kažem, bit će angažovano oko 1000 policijskih službenika, naravno uzimajući obzir činjenicu da imate više od 10 predsjednika država i predsjednika vlada, više od 30 štićenih ličnosti koji borave na teritoriji Crne Gore, tako da smo morali zaista taj broj podići na jedan ozbiljan nivo. Zvaničnici iz Amerike, Evrope i regiona smjenjivali su se u pratnji svojih timova ispred zgrade Skupštine. Sve to bilo je pod budnim okom i onih koji se ne vide na prvi pogled. Prilično izazovan zadatak za upravu policije, ali ne nešto sa čim se ranije Ministarstvo unutrašnjih poslova nije susrijetalo. Formiran je odlukom ministra unutrašnjih poslova operativni štab koji će ispratiti ove trodnevne aktivnosti. Ovo je zadatak koji ćemo na efikasan način izvršiti. A koliko je u glavnom gradu Crne Gore bilo pripadnika bezbjednosnih eskorta, najbolje pokazuju ove slike. Ipak, bez obzira na to što su ovakvi događaji isplanirani do detalja, imala je pratnja visokih zvaničnika i svojih 5 minuta u obližnjim lokalima. Svjedoci ste da danas sve protiče u najboljem redu, u jednoj lijepoj atmosferi. A ugodan boravak u Podgorici imale su i naše kolege. Moram priznati da sam rijedak na ovakvim skupovima, na ovakvim događajima, ali ovo što sam danas vidio, ovo je zaista na visokom nivou. Moram priznati da smo kao novinari sa strane u svakom trenutku znali gdje treba da budemo, šta možemo da dobijemo, gdje možemo da uđemo, znači da ne smetamo ni protokol ni sve, a u stvari omogućeno nam je da imamo sve. Što se bezbednosnog aspekta tiče, rekla bih da su i zvaničnici koji su došli iz svih zemalja regiona, diplomatski kor i tako dalje, mogli biti samo zadovoljni. Apsolutno, kažem, sve je bilo po protokolu i onako kako smo očekivali. Ono što smo vidjeli danas obećava da će svi događaji povodom inauguracije, ali i proslave Dana nezavisnosti proteći u najboljem mogućem redu. A dobar posao traži nagradu. I najavio nam je Terzić da će predložiti vladi da svi policijski službenici koji su angažovani budu novčano nagrađeni.